الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم اما بعد. فاذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم اباءكم او اشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الاخره من خلاق. A kada završite obrede svoje, Allaha spominjite kao što spominjete pretke svoje. Pa i više od toga, ima ljudi koji govore: Gospodaru naš, daj ti nama na ovom svijetu, a na drugom neće nikakvog udjela imati. Nama je ostalo od prošlog ajeta kada smo govorili o prvom oslobađanju od ihramskih zabrana, ako se sjećate. Ostao nam jedan rivajet koga ćemo spomenuti kratko prije nego što počnemo s ovim ajetom današnjim. A to je rivajet koga je zabilježio imam Darekutni u svome sunenu. Od Ajše radijallahu ta'ala anha kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko baci kamenčiće na Bajram i ko obrije svoju glavu i ko zakolje kurban, dozvoljeno mu je sve osim žena. Dozvoljeno mu je i odjeća i mirisi. Ovaj rivajet je problematičan. Prvo, njemu su prigovorili veliki hadijski stručnjaci. Prigovorili su mu imam Eneu ibn Mulekin, Eriraki ibn Hajar i drugi velikani hadijski nauka. I tim prije što je on oponira onome što je došlo u dva sahiha od Ajše radijallahu ta'ala anha. Kada je kazala, kaže, kako došlo kod Buharije i kod muslima, kaže: ja sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem mirisala ovim rukama, pa je digla svoje ruke, ovim rukama sam ga, kaže, mirisala kada je ulazio u obrede, kada je ulazio u obrede, znači neposredno prije ulaska u obrede, i kaže prije nego što je, kada se oslobodio ihramskih zabrana, prije što obavio tavaf, znači kada je bilo prvo oslobađanje ihramskih zabrana. Ajša ga je, ovo je došlo da ga je mirisala. Znači, ali nije došlo da se spominje ovdje bacanje kamenčića i da se spominje klanje kurbana. Tim prije što klanje kurbana ne ulazi u, nema ništa sa oslobađanjem od ihramskih zabrana. Pa je ovaj rivajet došao sa dodatkom onoga što se navodi kod Buhari i kod muslima od Ajše. Ajša kod Buhari i kod muslima nije spomenula ni klanje kurbana, niti je spomenula bacanje kamenčića, niti je kazala da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako rekao. Pa kada u jednom rivajetu dođe ono što nije spomenuto, onome što je vjerodostojnije od njega, to se u hadijskoj nauci zove munker. To je ništavan rivajet. Jer jedan drugi je došao od Ajše. Puno bi preče bilo da Ajša spomenula ovaj drugi rivajet, nego ovaj prvi. A on došao kod Darekutnija. I zato smo spominjali da je sunen Darekutnija, bojim se, još uvijek jedan zatvoreni sanduk kome će oni koji se bave hadisom trebati posvetiti još mnogo vremena. Šta je bio cilj imama Darekutnija, koje rivajete da spominje? Što imam Darekutni birao te rivajete takve prirode, koji su čudni i koji su iznimni, ima ih dosta. Odudaraju od onoga što je došlo u vjerodostojnim predajama ili imaju dodaci koji su sporni. Imam Darekutnija imao jedan cilj koji nam nije pojasnio, rahimehullahu ta'ala. Pa je ispravno ono znači što je došlo u dva sahiha. Govorili smo da je prvo bilo oslobađanje šta? Nakon bacanja kamenčića i brijanje glave ili kraćenja kose. Iako je jako mišljenje da samim bacanjem kamenčića dešava se prvo oslobađanje. Jako je mišljenje. Međutim, bit će da je za nijansu jače da se uz
uz bacanje obrije, znači i glavu. Ostagfirullah. I od Allaha oprost tražite. Od Allaha oprost tražite. Čudno. Čovjek završio hadžske obrede, trebao bi da moli da Allah primi. Je li tako? Allahu dragi, primi hadž. Ne, uzvišeni Allah naređuje oprost. Kao što naređuje, kao što postaje namaza, kažemo tri puta estagfirullah. Ne kažemo ja rab, takabbel minna. Nego kažemo estagfirullah. To je, braćo, došlo. Šta je mudrost toga? Allah zna najbolje. Međutim, možda nije isključeno da je mudrost toga da čovjek ne bi se osilio, da ne bi se vidio velikim. Tako. Ja klanjao namaz u poslaniku. Ja klanjao namaz Bejtullah. Jarab. I nakon toga čovjek onda sebe vidim velikim, jel tako? Ne, nego estagfirullah. Istikvar poslije. I ovdje je istagfirullah, tražiti istikvara zbog onoga što su veli pagani u vrijeme čega? Hadža, kada su im žene hodale oko Kabe gole, kada nisu izlazili gdje? Na Arefat, nego ostanu znači, u granicama harema, zaštićene zone, borali na Muzdalifi, ne bi izlazili. I slično tome. A najbolji istikvar je, ostagfirullah, najbolji istikvar je ono što zove sejidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mustata'a wa dhulk. Znači, do kraja istighfara, on je najbolji istighfar kojim čovjek, kako je rekao poslanik, da je to šta? Poglavar istighfara. Imamo ovdje, znači, ajet u kome uzvišeni Allah kaže, a kada završite hadžske obrede, kada qadaytum manasikum. Imam Mujahid kaže, misli se ovdje kada završite, misli se kaže kada zakoljete kurban. Kada zakoljete šta? Kurban. Međutim, riječ kada, fejda kadaitom, kada u arapskim, odnosno u jezikama knjiga, kada znači može značiti, može imati dva značenja. Može značiti završetak. I u jeziku znači fejda kadajtum, fezkurullahe ke zikrikum aba, fejda kadajtum usala. Fejda kadajtum usala, mislim kada završite džumu namaz. Kada završite džumu. Fejda kadajtum usala, te fenteširu fil ardi u obtegu min fadlillah. Raziđite se po zemlji i tražite od Allahovog dobra. Misli se da je nešto završeno. A u terminologiji šerijata može značiti nešto što je nasuprot nečega što zove eda. Eda i kada. Eda je obavljanje ibadeta u njegovom propisanom vaktu. A kada je obavljanje ibadeta nakon tog vakta. Pa kažemo za namaz da je to kada. Mi kažemo kaza namaz. Je li tako? Kaza. To je u stvari kada. To je naklanjavanje. Kada, kaza. Kod nas se tako kaže. Kada je naklanjavanje. Kada je naklanjavanje. Jeste. Pa može doći znači u ova dva oblika. I često se je pravila greška po pitanju ovih termina. Određeni učenjaci koriste termin i njime ciljuje jedan termin. Dođu nakon toga generacije. Taj termin isti upotrebe za drugo značenje i onda sude prvim generacijama na osnovu termina koga su oni šta postavili. Mi nemamo pravo da sudimo ljudima na osnovu naših pravila koje postavimo, nego im sudimo na osnovu pravila koje su oni postavili. I to je spomnio Šejh Islam Ibn Kajim u svome dijelu Alamul Waqi'in. Ova knjiga. Ovo je, za ovu je knjigu Šejh Ibn Baz rekao da je knjiga Islama. U 7 dijelova ovakvi je štampana. I zaista je knjiga Islama. On je ovdje spominjao tu problematiku. Pa kaže, u drugom tomu, kaže, i slično ome rekao Ibn al-Hađ al-Maliki u svom dijelu al-Medhal.
Kaže ovako, kaže, često su, kaže, sledbenici imama, koriste izraz haram. Dok su, kaže, njihovi imami koristili izraz mekruh. Pa gdje bi god kazali mekruh, ovi dođu nakon 300, 400, 500 godina, kažu, naš imam smatra da je to, ili neki od njih kažu, imam smatra da je to šta? Da je to mekruh. A u stvari radi se o čistim haramima. Kaže imam Ahmed u rivajetu Ebu Davuda, kaže, pohvalno je čovjeku da ne ulazi u javna kupatila osim da ima donji dio odjeće. Tezar, ima izar, donji dio odjeće. Kaže šta? Pohvalno je. Znači, ako uđe bez izara, nije problematično, je li tako? Kod krijavret nije problem, jel? To nije niko rekao. Ovdje kaže pohvalno je, misli šta? Obavezno je. Jer može čovjek ući bez izara da nema ništa dole i da uđe u među ljude, muškarce, da ga vidi? Jasno, zabranjeno. Haram. Ali on kaže, pohvalno je. I sada mi dođemo u mustahab, kaže, yustahabu. Kaže, u yustahab, mustahab. I mi sada im kažemo, vidi, imam Ahmed, kaže, kad bi čovjek otkrio, ne bi to bio neki belaj. Zato što sudimo njemu pravilima koje smo mi postavili. I kaže u drugom rivajetu iz Haga ibn Mensura, kaže, ako je većina čovjekovog imetka haram, kaže, ne dopada mi se, kaže, da jede taj imetak. La yujibuni. Ne sviđa mi se, ne dopada mi se da jede imetak. Većina imetak haram, i on kaže, ne dopada mi se da jede taj imetak. On misli šta? Zabranjeno je to. Ali su izbjegavali da govori riječ šta? Haram, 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 jer to je teška riječ. To je pravo zakonodavca. Pa su oni ukazali na tu zabranu šta? Na jedan drugi način. Ali to se razumije iz čega? Iz konteksta. U drugom se rivajetu kaže od njegovog sina Abdullaha, jer imam Ebu Davud, ima pitanja, imam Ahmedu, imam Abdullah, ima pitanja, imam Ibn Hani, ima pitanja. Pitanje imam Ahmedu, pitaju ga i pisali. Te su knjige do nas sve došle danas. Rekao je moj babo, kaže, ne sviđa, pazite ovo, ne sviđa mi se, kaže, da se jede meso koje je zaklano u ime zvijezda, sazvježdja, crkvi. I sve, kaže, ono što je zaklano mimo Allahove, mimo Allahovog imena. Potom je rekao, hurrimet alejkum al-mejtetu wad-damu wal-lahmu al-khinziri wama uhilla ligayrillahi bih. Vama je zabranjeno da jedete šta? Krv, strv, jel tako? I kaže se, i sve ono što je zaklano u nečije drugo mimo Allahovog imena. Ali on kaže, ne sviđa mi se. Znači, ti kad bi pojeo nešto što je zaklano u ime kipa, kod imama Ahmed bi to moglo proći, jel tako? To kada bi uzeo riječ, la yujibuni, ne sviđa mi se, ne dopada mi se, tako bi to protumačio. Nije imam Ahmed. Naprotiv, imam ti Ahmed ovdje govori, ja dokazujem čime. Ajetom. Šta kaže ajet? Hurrimet alejkum, haram vam je. Ali imam Ahmed bježao od čega? Od izraza šta? Haram. To je fik imama. I onda mi dođemo nakon toga, evo živio, ja ću reći, imam Ahmed nije rekao da je haram. Znači, ako neko dođe i zakolje u ime nečega mimo Allaha, ipak bi se to moglo jesti pod razno. I spomeneš onda taj rivajet, što je pogrešno. Definitivno. U rivajetu od Lesrema kaže se, prezirem, kaže, meso dželale i njeno mlijeko. Dželala je životinja koja jede nečist. I koju treba prije klanja, trebalo bi je, znači, ostaviti jedno vrijeme, znači da se očisti. Čak i imam je sigurno, ashab. Ibn Omar je zatvarao pile. 3 dana. Tako došlo kod Ibn Bešejbe od njega. Dželala je životinja, došla je zabrana kod Tirmizije da se jede meso dželale i da se pije njeno mlijeko. To je životinja koja jede šta? Nečist. Nju je osnovi dozvoljeno jest, ali je jela nečist i neće se, znači, došla zabrana. Došla je kod imama Nesaje, čak zabrana da se jaše ta životinja.
neće ni uzjahati. Kaže Imam Ahmed, kaže, ekrahu, mekruh je kod mene. Prezirem da se šta jede, a u hadisu došla jasna zabrana. I po njegovom mezhebu to je haram, kod imama Ahmeda. Međutim, kaže šta? Ekrahu. I ti ćeš kazati to je kod imama Ahmeda šta? Mekruh, je li tako? Imam Ahmed to htio značenje? Zašto smo upali u tu problematiku? Zato što smo pravilima koja su nakon toga došla, da smo podijeli, jel tako, ahkam teklifije na, ne znam, vađib, na sunnet, na mubah, na mustehab, na mekruh i na haram, kod, jel tako, pet, kod većine islamskih učenjaka, kod Hanefija ima, oni prave, jel tako, mekruh tahrimen i mekruh ovaj, tenzihen. Napravili smo mi ili postavili pravila i sudimo islamskim učenjacima koji su bili prije nas. To je pogrešno. I na to je, znači, šejh sam Ibn Kajim upozorio u svojoj ovoj knjizi Rahimehullahu ta'ala. Kaže uzvišeni Allah azzurđel, kullu zalike kane seijuhu inda rabbike mekruha. Kaže, to je sve kod tvoga gospodara ružno mekruha, mekruh. A o čemu govori prije toga? O ubistvu, o nemoralu, o jelu i metka jetima. Sve je to šta? Mekruh. Nije to baš toliko sad ako ti pojedeš u imetak jetima i ako se i nemoral učini, nije to sad nešto veliko. Ma nije tu postavljen mekruh, taj izraz koji mi znamo da je mekruh šta? Ma talebe šer'u terkuhu ala gajri uoči li lizam ul hatm. Tako se definiše mekruh. Ono što traži šerijat da ostaviš, ali ne traži da kategorički se moraš toga proći. Znači, nećeš biti zbog toga kažnjen. To je naša definicija koju smo mi kasnije, ne možemo to primijeniti na šta na. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوكَ وَالْإِسْيَانِ I učinio je u vašim srcima da bude mekruh, kufur i griješenje. Znači, nije to baš sad, jel tako? Makarrahe, taj kurh, taj prezir, to znači da je učinio da je to zabranjeno, a nije samo šta nešto što je onako što bi moglo proći, jel tako? Pa su, znači, u tom pogledu su napravljeni, znači, određeni propusti, jel tako, kod određenih imama. Naravno, ovo ne treba shvatiti da čovjek shvati, ima li grešaka? Allahu ekber, to nam treba. Imami, braću, su imami, ummeta. I nema imama da nije stopalo, posrnulo. Allah htio da odjećom nepogrešivosti bude odjeven samo Rasulullah s.a.v. i da niko nakon toga ne može sa njim biti u tom pogledu isti. Imam Ibn Hazm, kada je govorio hađu, rekao je jednu stvar koju niko nije kazao od učenjaka na hađu. Kaže da čovjek koji ide saj između Safe i Merve, kaže u prva tri kruga ide, prva tri hodanja ide, kaže ubrzano, kao oko Kabe. Ne, ima jedan period gdje se šta? Trči, što treba pretrčati. A ubrzano hodanje se tiče striktno tavafa oko Kabe. To je spomenuo Ibnul Kajim svome šeho, Ibnul Tejmi, kaže, kako to? Kaže, pogriješio je, kaže, imam Ibn Hazm, kaže, rahimehullahu ta'ala, kaže, nije imao opravdanje, kaže, on nije obavio hač. Nije bio na haču. I on ima predstavu hađa po rivajetima, tačno. Međutim, falilo je šta? I vidjeti kako to sve izgleda. Mi danas možemo, jel tako, otvoriš tamo, YouTube uđeš, nađeš tamo kako se obavlja tavaf, kako saj, sve ćeš vidjeti kao da si tamo. Ali opet ne možeš sebi, jel tako, to priuštiti, ne možeš to sebi predstaviti, osim kada odeš na to, jesu. Kaže, imam Ibn Hazm, nije, kaže, bio na hađu, kaže, on ima opravdanje. Imam Ibn Hazm, braćo, je bio enciklopedija po pitanju rivajeta, po pitanju kad nekome odgovara, kad hoće nekoga srušiti, samo da mu Allah bude na pomoći. Neće sačuvati. Ali džaba je, posrne. Posebne, pa je spomenuo nešto što nije, jel tako, bilo, jel tako. Ima skupina učenjaka koji nisu obavili hađ. Ibn Sejde, poznati lingvističar, nije obavio hađ.
Pa je rekao, kaže, za hađ, kaže, na refatu se, kaže, bacaju kamenčići. Nije bio na hađu, nije vidio, nije. To tebi neko priča, prenosi, sve to lijepo. Ali ja to moram svojim očima vidjeti. Lejsel haberu ken mu ajena. Nije isto šta vidjeti. Nije isto vidjeti i čuti. Kad je jad nije obavio hađ? Veliki malikijski učenjak, kada je spominjao neke stvari, on je spomenuo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavio dva oprosna tavafa. Dva puta dobro je šta? Oprosni tavaf. Nemate potrebe da ću gledati lijevo i desno. Slušajte ono što se govori. Manite se ko priča, ko se okreće, ko prolazi, vaše je da slušate predavanje. Kadija Ijad je rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dva puta obavio oprosni tavaf. Kaže Ibn Hadžar, nije ni čudo, kaže, on nije, kaže, nikada bio na tim mjestima. On nikada nije vidio Kjabe, nikad nije vidio Mesdžidul Harama, nikad nije vidio nešto na osnovu čega bi mogao zaključiti s koje strane poslanik sam došao, pa je li dva puta ponovio oprosni tavaf tako da bi bio šta zadnja stvar koju čini tu Meki, da bi bio, je li, tavaf. I čak imam Zahebi spomio Sijeru da kaže ne znam da imam El Begavi obavio hađ. I spomio da imam Širazi nije obavio hađ. A kaže da je htio obaviti Ebu Ishake Širazi, poznati šafijski učenjak. Kaže da je htio obaviti hađ, kaže, ljudi bi ga nosili na leđima. Stavili bi ga u korpu i nosili ga. I spomio se to za druge učenjake, Dame Gani, Ebu Abdillah, vrhovni kadija, anefijski učenjak, da nije on nije obavio hađ. I spominje se to skupine učenjaka da nisu imali priliku obaviti hađ. Pa je šehol islam i temi našao opravdanje. Kaže, on imao priliku šta da ode? Da ode obaviti hađ. Pa ko nađe ovaj učenjaku opravdanje za grešku koju je upao, taj će čuvati svoj jezik od islamske učenjaka. I Allahova je milost i dobrota to što učenjaci griješe. Jer da ne greše, počeli bi ljudi stavljati u ravninu s poslanikom, sa osnovim da ih slijede, da tako, pogrešio, ništa, popravi se greška, ide se dalje, kao da ništa nije bilo. A onaj koji ima hiljade dobrih dijela i hiljade i desetine hiljada ijtihada koji su ispravni, i desi se par, dva, tri, četiri, pet, deset, stotinu da se desi tih pogrešaka, to se istopi u moru dobrih dijela i ispravni, znači ijtihada. Dobro. Fezkurullaha ke zikrikum abaekum. Ispominjite Allaha kao što vaše očeve spominjete. Kada bi pagani u pagansko vrijeme, kada bi završili ljudi hađ, oni bi stali kod džemerata kad završe i nakon toga bi počeli hvalisati se svojim očevima. Pa jedan od njih rekao, moj babo je bio darežljiv čovjek. Davao je, izdvajao je, moj babo je bio takav, moj babo je bio takav. Pa bi se hvalisali svojim šta? Očevima. Pa je objavljen ovaj ajet. Hvalite i veličajte uzdišenog Allaha na mjestima koji simboli vjere, kao što spominjete svoje očeve. I došla je od skupine, i od ashaba, i od tabina, došli su povodi objave ovoga šta? Ajeta. Došli su povodi objave ovoga ajet. I to je stav većine mufesira. Kaže Ibn Abbas, ja ta i dahak i rebija, ajet znači spominjite, kaže Allaha, kao što djeca spominju svoje roditelje. A babo, mama, uvijek nešto, babo, mama, u danu jednom 300 puta, mama, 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 babo, babo, uvijek nešto. E, kaže, vi tako spominjite Allaha kao što djeca spominju šta? Svoje roditelje. Zato je Selef govorio, kaže, braćo, ponašajte se, kaže, pred Allahom, kao što se, kaže, dijete ponaša pred svojim babom.
kad mu babo neće da udovolji, kaže, on zaplače. E tako, kaže, i ti taj, kaže, ahlak, taj način koristi sa svojim šta? Gospod, digni mu ruke i zaplači mu. Pa došao si čovjek koji požalio se, nemam posla, nemam to, imam problema, bolestan sam. Isto to što si rekao stvorenju, kaže to svome stvoritelju u zadnjoj trećini noći. I zaplači. Jer ovaj jedva čeka da te sasluša i da te se kotariše. Živio, evo sad sam se prezdojio slušajući te. Završi da to riješimo. A svome gospodaru, kada se obratiš, on voli da čuje tvoj glas. On voli šta da čuje? Tvoj glas. Kaže Ebul Džauza, kaže, rekao sam Ibnu Abbasu. Rekao sam, kaže, Ibnu Abbasu. Kaže, danas ljudi ne spominju očeve. Kaže, pa šta je onda značenje ajeta? Kaže, značenje ajeta, kaže, rasrdite se radi Allaha kao što se srdite radi vaših roditelja kada ih neko uvrijedi. Kaže, to je značenje ajeta. Evo je šedde zikra. Ili još žešće od toga, ili još više od toga, što smo kazali u prevodu. Znači, spominjete Allaha još više od toga, budite ustrajni i nemojte prekidati. Kao što spominjali koga? Svoje pretke. Femine nas ime je kulu robbena atina fid dunja. Kaže, ima među ljudima od ljudi oni koji kažu, gospodaru, daj nam šta? Na dunjalku. Šta? Daj nam šta? Atina fid dunja. Kako ide ajet? Mumine nasime je kulu rabbena atina fid dunja. Uama lehu fil ahireti min halak. Šta mu daj na dunjalku? Nije spomenut objekat. Šta želiš? Ništa. On traži šta? Dunjalku. Uzvišeni Allah mu ne da teufika, ne da mu, ne čini ga, nije ga učinio uspješnim da kaže šta želi. Zato što dovi samo zašto? Daj mi na dunjaluku, kaže, na ahiretu nema ništa. Šta na dunjaluku daj? Daj mi šer, daj mi zlo, daj mi ništa. Nije imao, znači nije bio uspješan da kaže šta želi, zato što dovi zašto? Imaš pravo da doviš za dunjaluk. Ima naredni ajet, jel tako? Ali drži nekakav balans. Pa nije opće spomenuo šta, nego daj nam na dunjaluku. To je pogrda, braće. To je pogrda. U ajetu je došla pogrda tim ljudima, samo tu pogrdu treba šta? I pogrda je tako, ne mogu kazati kulturna, ne možeš tako govoriti o Kur'anu, ali tako je, pogrda je tako došla na tako jedan čudan način da je skrivena i da se može, znači, razumjeti zajedno. Kažu neki učenjaci, to ciljani su time mušici koji su samo tražili šta? Dunjaluk. Koji straže samo dunjaluk. To je skupina učenjaka je zastupala to mišljenje. Da su tražili samo dunjaluk, pa je povodom njih to rečeno. Govorili su, daj nam deve, daj nam krave, daj nam ovce, kotariš nas, neprijatelja, daj ovo. Samo dunjalučko. Znači, on na ahiret ne traži, jer ne vjeruje u njega, jer ne zna, ne vidi ga i tako dalje. Pa onda je, znači, zanemario ahiret u potpunosti. Dok neki kažu, ovo se odnosi na mu'mine, koji bi tražili samo šta? Dunjalu, da ima nekakav, znači, balans i da ne traže, jer može se odnositi na mu'mine ovaj ajet. Daj nam na dunjaluku, ali na ahiretu nemoj nikakvog udjela. Ne može. Može. Nemaju udjela na ahiretu, ne misli se, nemaju nikakvog udjela, ništa. Nemaju udjela koga imaju oni koji šta dove i traže i ahiret. Moglo bi s te strane, jer vjernik koji bi živio cijeli život na dunjaluku i ne bi nikad molio, obavlja svoje, izvršava, on nije nikad digao ruke i dovio Allahu ovaj
za džennet i tako dalje. On nije time izišao van okvira islama. On je izišao svoje obaveze, međutim, uskratio sve veliko dobro koje je smogao imati čime? Posredstvom dove. Posredstvom dove. وَمِنْهُمَ اِنْ يَكُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَّنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَّنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. A među njima ima oni koji kažu: gospodaru, daj nam na dunjaluku dobro i na ahiretu dobro i sačuvaj nas vatre džehennemske. Vidite kako ovi su znali kazati šta? Šta? Šta žele? Daj nam hasene. Jer dovi i za jedno i za drugo. Dovi i za jedno i za drugo. O minhom minen nas. Misli se na mu'mine, na vjernike, koji traže dobra dunjaluka i ahireta. Naravno, učinjaci razilaže šta znači dobro. Ovo dobro što je spomenuto, atina fidunija haseneten, šta je to dobro? Kažu, neki učinjaci su spripili, ali da je rekao, to je lijepa žena. Na dunjaluku dobro, to je šta, lijepa žena. A na ahiretu da je to hurika. A zaštiti nas vatre kazne. Vatre, kaže, to je loša žena. To je dunjalučki džehennem. Loša žena. To je baš dunjalučki džehennem. A isto je tako i sa muškarcem. Isto je tako i sa muškarcem. Nikakva razlika. Međutim, ovo nije potvrđeno, ali ovaj tefsir ne stoji. Ovaj tefsir ne stoji. Ovo je ograničenje na jedno od značenja. Dobra žena je zaista blagodat. Loša žena je musibet. Kao što loš muškarac musibet, dobar muškarac je šta? Blagodat. Dobar muž, je li tako? I to je ograničenje na jednu, a ovdje se kaže atina fidunija hasaneten. Tražiš sve. Sve što čovjek traži, tražiš od dobara, je li tako? Svega. Pa je preče, Imam Kurtubi kaže, preče je ova općenito značenja ajeta. I to je menheđ imama Kurtubija. To smo spominjali više navrata. Ako sjeća da imam Kurtubi kaže, i ispravnije je da se radi o čemu? O općenitosti ajeta. Da je znači značenje ajeta da je opće. Daj nam na dunjaluku dobro i daj nam na ahiretu dobro. Na ahiretu dobro je džennet bez razilaženja. I jedini je hajr jer iz tog hajra proizlaze svi ostali. Sve je ostala dobra. Jer neće gledati u lice uzvišenog Allaha, što je najveća blagodat, osim onaj ko bude u džennetu. Došlo u hadisu da je jedan ashab došao u poslaniku, sa osam rekao, tako bilježi imam Mađi, imam Budavud, imam Ahmed i drugi, svi rodostojim lancem, kaže, imam Neuvi. Da je rekao, Allahu poslanič, kaže, ja ne znam to dobiti kao što ti doviš. Ja ne znam dobiti kako ti šta doviš. Kaže, la uhsinu dendenete, vola dendenete muaz. Kaže, dendena je kad ti pričaš i ti vidiš da neko nešto izlazi zvuk, ali ti ne razumiješ riječi. To je dendena. Ja to, kaže, ne razumijem, to što ti i muaz dovite, kaže, ja, kaže, dignem ruke, Allahu dragi, kaže, daj mi dženneti, sačuvaj mi džehennema. Pa kaže, haule hanu dendin, pa kaže, i mi sve oko toga pričamo. Sve se naša priča vrti i doba vrti oko toga što ti hoćeš. Samo što ti to kažeš na jedan šta, prosti? Prosti, ne znam ja to, kaže, tako. Ja znam ovako kazati. I ništa, to je njegova mogućnost i to što zna reći, jel tako, to je dovoljno da čovjek kaže, jel tako, svojim riječima da dovio svoga gospodara te barake o teana. I ovaj ajet je od jezgrovitog govora u kome je vjernicima došlo kako da dove. Uzvišeni Allah nas uči kako da tražimo šta? Dobro.
Možeš zamisliti to. Kad ti neko nešto daje, niko te neće poučiti kako da ti dođeš do ovaj nečega plaho veliko i korisno. Nego ti, pa šta te zapadne? Uzdišeni Allah nas poučio šta ćemo i kako ćemo dobiti. Je tako? Kao što je Ebu Hurajre, bili su ljudi dovili, ja bi ovo. Pred poslanikom sam, ja bi ovo. Njih trojica, dvojica dove, ja bi. I poslanik se sluša. Kad došao Ebu Hurajre nared, kaže, Allahu dragi, kaže, ja te molim za ovo, zašto su te molila ova dvojica? I molim te tamo. Ovi kaže, Allaho poslaniče, i mi te molim, kaže, pretekao vas je, kaže, ovaj Deusija. Ebu Hurajre. Ponekad čovjek bude, jel tako, u dovi samoj bude muofak, da zna kako će dobiti. I zato u dovi ne treba sjeckati detalje, nekakve dosadne detalje spominjati. Nego se spominje najbolje dovici, znači onim što čovjek treba i općim dovama koje obuhvataju sve. A to je upravo dova Rabbena atina fi dunija hasaneten wa fil ahireti hasaneten wa qina azaben nar. Došlo je da su kazali Anesu ibn Maliku, dovi nam, pa je dovio ovom dovom. Pa kažu, daj još nešto, dodaj, samo to, daj nam dunjalku, dobro je na ahiretu, dobro, dodaj još nešto za to. Pa je ponovio ovu dovu ponovo. Pa kaže, a jesam li nešto propustio? Šta sam ja izostavio? I zato kaže Enes ibn Malik, kako je došlo u dva sahiha, najčešća dova poslanika sa osam je bila ova dova. A to je šta? Rabbena atina fid dunja hasanatan wa fil ahireti hasanatan. Ti da si došao kod imama, vidiš ti efendija ima bogobojazan čovjek, ti kaže, efendija, de mi dovi. Dovi me Allah. I ti kaže, Rabbena atihi fid dunja hasanatan wa fil ahireti. I završi dovu. Tako to sam i sam mogu proučiti. Najbolje što može biti. Kur'anska dova kojima se uzvišeni Allah azzawajal poučio. Čak je došao da se ova dova uči između rukna i mekama. Između crnog, znači jemenskog rukna, jemenskog ugla i crnog kamena. Da se uči ova šta? Dova. Rabbena atina fid dunja hasaneten. Ima određeni izvesni prigovara. Neki su učenjaci prihvatili tu taj hadis, da se znači uči ova dova na tom mjestu. Ibn Abbas je govorio, kaže, kod jemenskog ugla ima melek. Tu je na tom mjestu od kako je Allah stvorio. Kako stvorio Allah nebesa i zemlju. I kaže, on dovi na dovu Rabbena atina fi dunija hasanetan, kaže amin. Kaže amin. To je došlo od Ibn Abbas kao rivajet. A kaže Atta ibn Rebah, pričao mi Ebu Horeire da je poslanik, sam rekao, pored, ima 70 meleka koji su zaduženi da vjernicima dove. Kada dove na Rabbena atina fid dunja hasanatan wa fil ahireti hasanatan wa qina azaben nar, da oni kažu amin. 70 meleka kada je zaduženo posebno. To je došlo kod Ibn Mađe u sunenima, ali ta predaja je daif. Ta predaja je šta? Neispravna. Ulaike lehum nasibu mimma kesebu. Allahu seriul hisab. Njima pripada udio koji su zaslužili. Allah doista brzo sviđa račune. Ulaike lehum nasibu mimma kesebu. Njima pripada udio koji zaslužuju. Na koga se ovo odnosi? Na prve ili na druge? Na druge. Ovo se odnosi na druge, kojima se spominja. Na mu'mine.
i njima pripada nagrada i hađa i nagrada dove. Jer je dova ibadet. A neki kažu, odnosi se i na prve, pripada im kazna. Jer kesebu, što su ono što su sebi, što su uradili, što su zaradili, to pripada jednima i drugima. I definitivno da pripada i mu'minima i nemu'minima ono što su radili i tako će biti shodno tome nagrađeni, odnosno kažnjeni. Kako kaže uzvišeni Allah azuđel, وَلِكُلِّنْ دَرَجَاتُ مِمَّا عَمِلُ. Kaže, i svima njima pripadaju deređe shodno onome što su radili. Kome svima njima? Ljudima i džinima. Jer uzvišeni Allah azuđel kaže, يَا مَاشَرَ الْجِنِ وَلِنْسِ أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلُمْ مِنْكُمْ يَكُسُونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ. O ljudi i džini, o skupinu ljudi i džina, zar nam nisu dolazili poslanici moji i moje vam ajete govorili. Potom kaže, voli kullin deređatu mimma amilu, oma rabbu kebi gafilin amma jamelun. I kaže, svima njima pripadaju stepeni za ono što su činili. A Allah neće nikome nepravedan biti. Ovo ukazuje da su džini isto tako obavezani šerijatskim propisima i da su to naša braća koja će biti sa nama u džennetu. Jasno. O skupinu ljudi i džina, i onda se kaže i svakom od njih pripadaju stepeni shodno onome što su radili. Što ukazuje na šta? Da su bili zaduženi šerijatskim šta? Propisima. Ali se ne smije zaključiti za ajeta, iako se može zaključiti da je u džina bilo poslanika. Elem jetikum rusulum minkum, zar vam nisu dolazili poslanici od vas? Ne misli se od džina, nego od koga? Od ljudi. Nije bilo džina poslanika. Bar nismo o tome obavješteni. Tako da su naši poslanici, ali poslan svim ljudima i džinima. I jednima i drugima. I slušali su učenje Kur'ana, je li tako? I o tome nam govori uzvišeni Allah u časnoj knjizi. Allah brzo sviđa račune. Allahumme munzil al kitab serija al hisab. O ti, gospodar naš, koji si knjigu spustio i koji brzo račune sviđaš. Brzo račune sviđaš. I svodiš. Brzo zato što uzvišen je Allah, zašto su ljudi radili. Ne treba ga niko podsjetiti. Koliko si dobrih dijela uradio, da će se na sudnjem danu iznenaditi tim dijelima, ti si to davno zaboravio. Sutra dan si ga zaboravio, to dobro dijelo. Taman da se otvorio vrata starom dedi u haustoru da prođe i pustio ga, nisi to nigdje ni brojao u dobra dijela, imat ćeš. A, nažalost, bit će i oni drugi. Bit će i oni drugih koje smo zaboravili, a bit ćemo pitanj za njih. Kažu neki učenjaci, Sirijul Hisab, da uzvišeni Allah nije, da mu ne smeta obračunavati sve ljude u istom momentu. Čovjek ne može od nas niko raditi dva posla od jedan put. Niti slušati dvojicu da ti pričaju. Niti nemaš dva moždara centra. Maš jedan i je dok jedan zaposlen nečim, dok ga nešto zaokupira, gotovo više, završeno, tako. Zato kažeš, čekaj, stante, jedan po jedan, ne mogu od dvojicu slušati kad pričate, jel tako? To je, takav je čovjek. Uzvišeni Allah, tebarake o teala, može ljude obračunavati sve u jedan moment, sve ljude na zemlji. Sve koji su bili, obračunavaj svi u istom momentu. Ma halkukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Stvaranje vas sviju i vaše proživljenje je kao stvaranje jednog čovjeka i njegovog proživljenja. Na zemlji je do sada bilo milijarde, milijardi, ne znam više kakvi brojevi imaju, tamo nekakvi oni. Ja tako, ne znamo, ne možemo i ni pročitati. Ljudi na zemlji.
uzvišeni Allah i svi ju stvori kao jednog čovjeka i proživi ih kao jednog čovjeka i obračunava ih kao jednog čovjeka. I nikome ni koliko zrno gorušice neće nepravda biti učinjena. I nema za čovjeka boljeg nadzora od toga da zna da će stati pre svoga gospodara i da će biti pitan. Najbolji nadzor koji može, za sve će biti pitan. I onda čovjek zna, jel tako, da neće prelaziti Allahove granice. Kaže Hasan al-Basri, obračun je, kaže, brži od treptaja oka. Naravno, na sudnjem danu je propao onaj kome uzvišeni Allah bude detaljisao njegov obračun. Kome bude ulazio u detalje. U rizik, u opskrbu, ti si zarađivao. I za svaki ćeš, za svaku marku ćeš polagati račun. Propao si kogod da si. A ko bude obračunavan općim obračunom onako, nade se dobro. Učeno Ali radijallahu ta'ala kaže, kako to da Allah može obračunavati sve ljude u jednom momentu? Baš čudno. Kaže isto kao da i obskrbljuje. Kako je obskrbljuje svi u istom momentu? I svima daje, nikome ne fali. Iako fali, to je s ciljem i mudrošću. Jome je ba'athuhum Allahu džemijan fe yunebbihum bima amilu. Ahsahu Allahu anesuhu. Na dan kada će Allah proživjeti sve i obavijesti onome što su radili, a oni su to već zaboravili. Pa Allah svodi računa i neće nikome biti nepravda učinjena. Pa ovim ajetom uzvišeni Allah želi podsjetiti ljude na sudnji dan. Da Allah sviđa račune i da neće proći bez obračuna. Da niko neće proći bez obračuna. Pa da čovjek gleda šta je se pripremio za sudnji dan i da sebi tako olakša obračun. I što se čovjek bude više samog sebe obračunavao na dunjaluku, lakše će položiti obračun na ahiret. Kaže Enes ibn Malik, ušao sam, kaže, sa Omerom u jedan vrt. I kaže, i on je prošao, kaže, iz jednog zida, između njega i mene zid. I on kaže, Omere, o vladaru, on monolog vodi sa sobom, Omer, kaže, o vladaru pravovjerni, kaže, ili ćeš se, kaže, Allaha bojati, ili će te, kaže, Allah kazniti. Pa ko sebe bude analizirao šta radi i šta čini, nema sumnje da će se tako popraviti. Pa će mu biti obračun na sudnjem danu lakši. Kaže autor da je u vezi ovoga spomenuo hadis, da je došao čovjek i rekao Allahov poslanik, kaže, moj otac je preselio, a nije obavio hadž. Kaže, hoću li obaviti hadž za njega? Pa kaže, šta misliš da je tvoj babo preselio, a nije dug vratio? Bi li to učinio? Kaže, bi. Kaže, Allah je preči da se njegov dug vrati. Pa je upitao, imam li ja nagradu hađa? Kaže, pa je rekao, uzvišeni Allah, njima pripada dio koji su zaslužili. Znači, da bi čovjek imao šta nagradu od, ti obavljaš za nekoga hađ. Imaš li ti nagradu hađa? Ili ti imaš nagradu svojih namaza koje klanjaš u haremu, nagradu dova, nagradu telbije, ali da je hadž i hadžski obredi da su vezani za koga? Za mejita. To je predmet razilaženja među učenjacima. Da li čovjek može imati, znači, ovaj, tu nagradu? U svakom slučaju, Ibn Usejmin kaže da ne može imati nagradu hadža. Nagradu hadža ima ko?
onaj za koga se obavlja hađ. A ovaj može imati šta? Veliku nagradu. Međutim, Sa'id ibn Musayyib, kada je upitan o tome velikan iz generacije Tabina, kaže, Allah je milostivi prema jednom i prema drugom. Allah je milostivi šta je prema jednom i prema drugom. Obavlja hađ za njega. Otišao da obavlja hađ za njega. To je žrtva velika. I nije isključen da on ima istu šta? Nagradu. Imam Ahmed, kada je upitan, kaže, jeste, kaže, ima istu nagradu. Ima šta istu? Nagradu. Jer on kaže, obavlja farz za čovjeka. I ovdje kada bi spomenuli hadis u kome je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, eddalu alel hajri kefailihi, onaj ko nekome ukaže na dobro, ima nagradu kao onaj koji je to uradio. Znači, ovako ti kaže. Ti ideš iz džamije i čovjek izlazi, ti ga za ruku povučeš, slušaj me, Muhammed, jesi obavio hađ? Nisam. Kaže, idi živio, upiši se, ima još nešto malo mjesta, a ne znaš koliko ti Allah odredio da živiš. Požuri se o tim. Nećeš se pokajati nikako. I Muhammed odmah na tramvaj gore u uredi upiše se. Jesi mu ti ukazao na dobro? Imaš nagradu kao i on. A što misliš onda kad odeš ti sobom i ti taj ibadet obaviš za njega? Je li tad preče da imaš nagradu? Puno preče nego to samo, je li tako puko, verbalni taj savjet što si mu dao, je li idi upiš se i tako dalje. Allahu alem da čovjek koji je obavio hađ za nekoga da ima ovaj pravo, da ima nagradu hađa. Da ima nagradu čega? Hađa. Mi smo ovim, braćo, završili prvi tom tefsira imama Kurtubija. Ove velike enciklopedije, a to je Allahov dar i njegova dobrota prema nama, jer kako je govorio imam Ahmed, kaže, mi smo miskini, da nije Allahove dobrote. Pa šta onda da mi kažemo, koji smo došli u ahiri zemanu, da nije Allahove dobrote i njegove volje, njegove milosti, ne bismo završili ovo što smo završili. Iako je dosta toga još ostalo pred nama, molim Allaha za uđel da ono što učimo da bude do njegovog lica, njegovog zadovoljstva, želeći time nagradu samo od njega, da imamo svjetlo na sudnjem danu, jer ne postoji za čovjeka nakon obavljanja farzova i onih strogih obaveza kojim je zadužen, nema boljeg dijela od sjecanja nauke. I zato gdje god može čovjek sjesti da nauči nešto o svojoj vjeri, to je najbolja vrsta ibadeta. Bolje mu je sjesti u halku gdje se priča o Allahovoj vjeri, nego pored crnog kamena provesti noć na sećdi. I oko toga nema razilaženja među islamskim učenjacima. Da je stjecanje nauke je bolji ibadet od dobrog namaza. A mi ćemo, uz Allahovu pomoć, nastaviti nakon toga. Još jednim ajetom koji govori o hađu i nakon toga idemo, znači, dalje sa tematikama koje dolaze u suri Bekara. Allahu ta'ala nama sallu, Allahuma nama Muhammed. Allah'a lihasabiyyacım. Allah'u